Terenski deo projekta, upravljanje kabastim otpadom, počeo je u novembru mesecu. Uz postavljanje adekvatnih narandžastih kontejnera koji su namenjeni za kabasti otpad, novog reciklažnog dvorišta, bilo je neophodno da stigne šreder da bi se kompletirao rad na terenu. Kao što je i planirano po projektu, šreder je stigao u deponiju Duboko krajem decembra, a nešto više o tome će nam reći Momir Milovanović, direktor javnog komunalnog preduzeća deponija Duboko. Šreder je stigao po projektu u toku decembra mjeseca. U subotu smo imali tu prvu obuku koja je zakonska onoga ponuđača koji je dobio na tenderu da isporučite opremu, da radnik obuče, dobiju sertifikate da su obučeni za rad sa tom mašinom. 3 radnika smo u subotu obučili i probali na određenim materijalima za koje smo i tražili šreder da nam je potreban. Radnici su vidjeli zadovoljni da je mašina dobro funkcioniše, da će biti zaista u narednom periodu koja će nam mnogo značiti, jer ćemo smanjiti i zapremu tog otpada koji dolazi i koji će se šredirati na toj mašini. Mi smo projekat faktički započeli dobijanjem kontejnera, upravljanje reciklažnih dvorišta. Prvi vikend ili prve akcije koje su bile na terenu je bio u zadnji vikend u mjesecu novembru, gdje su postavljeni kontejneri na 20 lokacija. Posle 4-5 dana ti su kontejneri sakupljeni, doveženi u Duboko, izmjerena količina kabastog otpada i razvrstana u centru u reciklažnom dvorištu po indeksnim brojevima. Također smo u decembru, pošto je sad pada na vikend zadnji gdje je i Nova godina i to, onda smo nekoliko dana ranije to odradili za ovaj prethodni vikend i rezultate sumiramo i onda ćemo za narednih nekoliko dana imati tačne podatke na kojoj lokaciji je bilo koliko kabastog otpada, šta je u kom kontejneru bilo, da li je sve kabasti otpad ili su neki drugi materijali koji dolaze. Ono evidentno što smo primetili u prethodnom akciji koju smo imali u novembru mjesecu i sada prošli vikend ovdje, da na određenim lokacijama građani ne poštuju one procedure i dogovore koje smo imali, koje šaljemo i putem medija i u kampanjama koje vodimo, da su to kontejneri sa posebnom bojom označeni, da su ispisani da ide isključivo za kabasti otpad, a i dalje određen broj građana baca i komunalni otpad ubacuje i građevinski otpad, a ti kontejneri nisu namijenjeni za to, jer kontejneri za komunalni otpad postoje i oni se na drugačiji način tretiraju, na drugačiji način sakuplja i prevoze za razliku od ovoga kabasta koje smo postavili. U aktivnostima one koje imamo u prethodnom periodu koji će biti i sada koje smo imali idemo da od januara mjeseca počnemo da postavimo kontejnere u seoskim mjesnim zajednicama po onom planu i programu kako smo ih predvidjeli, da ćemo vidjeti šta će se dešavati na terenu mimo, da kažem, tog gradskog jezgra. Šreder je isproban, radnici su obučeni i mi čekamo neko malo da se proljepša vrijeme. Imamo najave gdje su zainteresovani dođu iz Ministarstva za evropske integracije, iz Ministarstva financija i oni bi želeli da prisustvuju u promociji, u učestvovanju kad smo nabavili taj šreder koji je zaista vrlo značajan za nas i možda među prvima u Srbiji komunalno neko preduzeće da ima ovu vrstu mašine. Oni su spremni da dođu i oni medijski da pomogu tu kampanju, da učestvuju u njegovom puštanju, njegovom zvaničnom u rad. Pa evo mi ćemo vidjeti i oni kada nas obavijeste da imaju slobodne termine kad mogu da dođu, sad je Nova godina i onda nije vjerojatno realno očekivati sad oko ovih praznika. Čim prođu praznici onda ćemo ići u dogovor sa njima da imamo kada oni mogu da dođu i onda da pripremimo tu pravu prezentaciju i zvanično puštanje u rad mašine. A kako bi građane dodatno edukovali, odštampani su flajeri koji će biti deljeni građanima. Pa naravno, gledajte, uvijek mi nismo ni očekivali da će uvijek nešto može da kažem na prvi pogled ili na prvi način da odmah zaživi 100%. Evidentno je, mi pratimo te lokacije i onda radimo analize za svaku tu lokaciju i onda ćemo i putem medija se obraćati, putem društvenih mreža na tim lokacijama koji su postavljeni kontejneri, da u tom dijelu građani koji žive ne selektuju otpad kako treba, ne postupaju po onim pravilima kako smo se dogovarali. Mi smo uradili za sve zgrade gdje su kolektivno stanovanje za ceo grad. Uradili smo 2 vrste plakata
koji su spremni i koje ćemo podijeliti predsjednicima kućnih savjeta da se na vidnim mjestima u svakoj stambenoj zgradi izlijepe. Jedan je plakat koji govori o primarnoj selekciji otpada, gdje je u boji urađen, gdje je nacrtan plavi kontejner, ispisano šta ide sve u plavi kontejner, nacrtan žuti kontejner, šta ide u žuti kontejner, u kante od 240 litara i tako dalje. Znači sve je građanima približeno i napisano gdje u koju posudu treba otpad koji generišu da razvrstavaju, i drugi plakat će biti također postavljen sa terminima i lokacijama gdje se postavljaju narandžasti kontejneri za kabasti otpad, kad se odvoze, tako da će svi građani u stambenim zgradama koji žive imati uvida i uvijek vrijeme kad ide neka akcija da mogu da prate i da se priključe toj akciji, da u tom periodu iznose svoj kabasti otpad i da ga odlažu na dogovoren način. U projektu uspostavljanje kabastim otpadom, pored grada Užica, od januara će biti uključene i seoske mesne zajednice, gdje također ima problema sa kabastim otpadom, koji se kroz ovaj projekat može rešiti. Radio na vrhu skale, Radio San 107 MHz.